Alternativne sankcije savremeni su način izdržavanja kazni koji se sve više primenjuje u svetu. U Srbiji se poslednjih godina dosta radi na ovakvom modelu i trenutno više od 2200 lica izvršava kaznu alternativnih sankcija. Polovina ih je u kućnom zatvoru bez elektronskog nadzora. 26 novih vozila, čiji su ključevi uručeni predstavnicima Kancelarija za alternativne sankcije u novoizgrađenom okružnom zatvoru u Pančevu, svakako će doprineti kvalitetnijim uslovima za rad i boljem nadzoru. Reforma pravosuđa koju Srbija sprovodi u okviru procesa pristupanja Evropskoj uniji podrazumeva i sistem rada zatvora. Dosta je urađeno na poboljšanju uslova u zatvorima, a novim automobilima koje je donirala Evropska unija i Kancelarije za alternativno izvršenje sankcije imaće bolje mogućnosti nadzora nad onima koji kaznu služe u kućnim uslovima. Pored vozila povereničke kancelarije dobile su i novu računarsku opremu. Ukupna vrednost donacije iznosi 338.000 evra. Ove godine počela izgradnja novog kazneno-popravnog zavoda u Sremskoj Mitrovici, a najavljeno je još radova. Uskoro nas očekuje početak izgradnje novog zatvora u Kragujevcu, što će sve doprineti da se smanji opterećenost u kazneno-popravnim zavodima. Pre nekoliko meseci imali smo i završetak twinning projekta koji omogućuje obuku zaposlenih u kazneno-popravnim zavodima. Zahvaljujući sredstvima Evropske unije, pravi se i novi kompleks u okviru kazneno-popravnog zavoda za žene u Požarevcu, što sve pokazuje da se radi na unapređenju sistema izvršenja krivičnih sankcija u Srbiji. U Srbiji je trenutno oko 11.000 lica lišeno slobode, od kojih su skoro 8.000 osuđenici. Potrebno je raditi na promociji alternativnih sankcija, jer će to smanjiti opterećenost kazneno-popravnih zavoda, zaključuje ministarka Kuburović.